لله رب العالمين الواحد الأحد لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sva hvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, jednom i jedinom, koji nema sudruga. On ima moć i vlast nad svim i svačem i on je taj koji upravlja svime i sa svačim. On je živi i vječni, koji nije postao, koji je oduvijek i zauvijek. Salavat i selam na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Amin. Večerašnji ders, kao što je najavljeno prošloga petka, bit će širk. Suprotno teuhidu jeste širk. Ili suprotno širku jeste teuhid. Kao što znate da je teuhid jedinstvo ili jednoća Allahova, odnosno sama jezička riječ, značenje jezičko riječi teuhid, sjećate se, dolazi od glagola wahada i wahidu, učiniti nešto jednim samo. Dakle, izdvojiti iz svega jedno. Tako je jezičko značenje riječi širk udružiti se s nekim u nečemu, dakle, uortačiti se, što bi mi kazali, uzeti nekoga za partnera ili druga u nečemu i učestvovati s nekim u nečemu. Dakle, kada čovjek zna jezičko značenje ove bilo koje riječi u arapskom, može da mu pomogne da shvati i stručni naziv, jel ne, te riječi, odnosno akaidsko značenje ovdje konkretno riječi širk. Pa bi onda značio širk u akaidu pripisati Allahu druga. U čemu? Može se kazati u svačemu, u svemu i svačemu. Jednom riječju kazano, ali podrobno rečeno jeste pripisati Allahu druga, prvenstveno u rububijetu. Dakle, učiniti nešto ili nekoga, dakle, kao partnera ili druga Allahu u njegovom rububijetu, u njegovom, gospodarstvu. Dakle, kazati, neuzu billahi ta'ala, dakle, da je čovjek stvoren, kao što smo to nažalost i učili u našim školama i dan danas se to uči, da je čovjek nastao od majmuna. Dakle, ispada da je neuzu billah majmun taj koji nas je stvorio. Ili ne mora da bude, dakle, Darwinova teorija, nego može da bude, dakle, da je gospodar neko drugi, ili da upravlja neko drugi nečim. Vi znate, rekli smo da ima filozofski pravac koji kaže da je Bog, oni kažu božanstvo, to jedno kao bilo u početku koje je stvorilo sve ovo, međutim kao povukao se, a u ostalim stvarima svemu, dakle, upravlja čovjek ili neko, dakle, bilo ko drugi. Onda pripisati druga Allahu u uluhijetu, dakle, u ibadetu. Bilo na koji način, vi sjećate se, dakle, kada smo govorili šta je sve ibadet. Pa to, dakle, znači, recimo, uzimati zavjet od nekoga drugoga. Dakle, ne od Allaha. Prinositi žrtvu nekom drugom, ne Allahu. Moliti se preko posrednika Allahu. Dakle, strahovati od drugih. Moliti
doviti, dakle, tražiti nadu neku od nekoga drugoga ili u nečem drugom, ne Allahu i tako dalje. Dakle, zato sam rekao, malte ne, cijeli život naš ovaj kratkotrajni, ovaj koji nam je Allah udahnuo i dao, sastoji se u tome, i ne samo naš, nego sve ovo što nas okružuje, i što vidimo i što ne vidimo, jeste podvrgnuti, dakle, Allahovoj volji, odnosno živjeti isključivo samo u ime Allaha i raditi samo radi Allaha. Ako je suprotno od toga, onda je to širk. Dakle, bilo što da čovjek uradi nešto mimo Allahovog imena ili u nečije drugo ime, ali bio bi širk. Onda svakako pripisati druga Allahu još u, dakle, njegovim lijepim imenima i svojstvima. Međutim, u akaidu ima veliki i mali širk. Veliki širk bi bio onaj o kojem govori Allah u Kur'anu. Dakle, to je veliki. Mali širk nije spomenut u Kur'anu. Sve ono što se tiče širka i tauhida u Kur'anu, dakle, odnosno širka, jeste taj veliki širk. Veliki širk spominje se u 48. ajetu sure En-Nisa, i ta ajet, dakle, kad je govor o širku, njega treba znati zaista na pamet, ili prijevodu značenja, a on glasi: Estaizu billah, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Kaže Allah, doista Allah neće oprostiti da mu se pripisuje drug, da mu se čini širk, a oprostit će sve ostalo mimo toga onome kome hoće. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ, kaže Allah, završava aj, a onaj koji čini širk Allahu, pa doista je فَقَدْ iftara ovdje, doista je potvorio, učinio je potvorio je Allaha ismen azima, velikim, ogromnim grijehom. Subhanallah. Zašto ovdje Allah koristi ovu riječ, potvoru? Šta? Saznajemo da je širk najveća nepravda, odnosno oduzimanje Allahovoga prava. Jer ti kad oduzmeš nekome pravo ili povrijediš tuđe pravo, hak, razumijete? Kažeš, dakle, ili kažeš to je potvora, vi znate što je potvora, da je iftira. Zato je širk je najveća nepravda i najveća potvora. Najveća potvora jeste širk. Kada Lukman, u suri Lukman, kada savjetuje svog sina, prvo što mu kaže u tom savjetu jeste: sine moj, nemoj činiti širk Allahu, inna širke la zulmun azim. Doista je širk najveći zulum. Veliki zulum. Velika nepravda. I najveća nepravda jeste, od svih nepravda koje postoje, jeste širk. Zašto? Pa zato što je to Allahovo pravo. To je nasrtaj, rekli smo, na Allahovo pravo. To je povreda Allahovoga prava. Muaz ibn Džebel prenosi, radijallahu anhu, kaže: jahao sam sa Allahovim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, na magarcu, iza njega. A on mi se okrenuo i rekao mi: Muaze, znaš li ti koje je Allahovo pravo kod njegovih robova? A koje je pravo ljudi kod Allaha? Kaže Muaz ibn Džebel, radijallahu anhu, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Ne znam. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, Allahovo pravo kod ljudi jeste da mu ibadet čine i da mu ne pripisuju druga. To je njegovo pravo. Subhana. Hak, pravo. A pravo ljudi kod Allaha jeste
da ih ne kazni. A ukoliko ne budu činili širk Allahu, ukoliko mu ne budu pripisivali, dakle, druga, partnera, u bilo čemu. Na to će Muaz ibn Džebel, radijallahu anhu, ja Rasulallah, hoće li obavijestiti o ovome ostale sve? Ne, nemoj to činiti, Muaze, jer neće se angažovati, ulijenit će se biva, neće raditi, nego će se na to samo osloniti. Dakle, saznajemo da je zaista Allahovo pravo ne činiti mu širk. Sad, subhanallah, zamislite, kada čovjek, dakle, krši pravo nečije, oduzme mu to pravo. Subhanallah, vi znate, prema čovjeku, kada čovjek ogriješi se i zakine ga u njegovom pravu, dakle, nepravda je, dakle, nepravda, velika nepravda. Zamislite Allahu dželle dželaluhu kada čovjek, dakle, krši to pravo njegovo. Jer on ima to, dakle, to je njegovo pravo i zato je širk najveća nepravda, najveća potvora koju neće Allah dželle dželaluhu oprostiti. I ovaj veliki širk, dakle, neće Allah nikome oprostiti, nikome. I ovdje interesantno, u akajdu to, dakle, moramo znati, bilo koje dobro da čovjek čini, bilo koji, po našem razumijevanju, sevap da učini, ne prima se kod Allaha. Dakle, nikakvo djelo se ne prima od onoga koji čini širk. Subhanallah. Skoro razgovaram na tu temu s jednim mojim rođakom, kaže, ja to ne mogu da shvatim. Nikako. Halal je prosti, kaže, ja to nikako ne mogu da shvatim. Čovjek biti dobar, humanista, pomagati, fino ponašanje, nikome u životu ništa nije učinio, ja ne mogu to da shvatim. Ne možeš ti to da shvatiš. Ali je to Allahovo pravo koje on krši. On je, dakle, u samome startu kiksov. On je pravo Allahovo koje ima zakinuo. Atak izvršen Allahovo pravo i sve drugo što radi ne prima se. Dakle, ništavno je. To je kod Allaha tako. To je tako kod Allaha. To bi se moglo i u našem svakodnevnom životu isto s nekim primjerom dobro objasniti, recimo roditelji. Kada je dijete neposlušno prema roditelju, vallahi šta god da uradi čovjek, zaista izgubio je i nekako više i volju na to dijete. I šta god da ti, evo, ne. Šta je sa šefom u firmi? Evo, ako nisi radnik, bilo šta da zahtijevaš ti, da dođeš kod njega, da zakucaš, ako kasniš, ideš na bolovanje, ne znam, to je prvo pravo, koje čovjek kao radnik mora izvršiti, da je redovan na poslu, da radi, da ne zabušava i zatvorena su vrata čovjeku. Sad da odem u moju firmu, tako da tražim nešto od šefa, neće mi udovoljiti molbi mojoj, neće mi se odazvati. Jer ja ono osnovno pravo, koje imam kao radnik kod njega, ja sam zakinuo, tako. A kamoli, recimo, ići na taj nivo, recimo, govoriti o Allahovom pravu. Dakle, bilo kada je u pitanju veliki širk, onaj koji čini veliki širk, odnosno širk, Allah dželešanu ne kaže da je to veliki širk, ali je ulema, dakle, donijela zaključak da taj širk, dakle ovaj širk u rububijetu, u uluhijetu, u tevhidul esma i sifat, da je to veliki širk, a saznaćemo koji je mali širk. Dakle, oni su napravili ipak jednu malu razliku. Ali ovaj širk koji je, dakle, u Kur'anu spomenut, taj veliki širk, onaj koji čini, dakle, koji je mušrik, s bilo kojim dobrom, da dođe na ovome svijetu, dakle, ništavno. Sve mu je, dakle, uzalud, subhanallah, zamislite, jer nula je šta god da čini, subhanallah, iza te nule, nula je.
Wallahi, tako je, subhanallah. Dakle, Allah kaže, neće oprostiti. Neće. Allah mu je zabranio džennet. Faqad harrama Allahu alejhi džennet. Pa doista je njemu Allah učinio haram džennet. Zabranio mu džennet. On ne može, dakle, ući kao takav. Da je ne znam kakav bio dobar. I to je žalostno, draga braćo. Zaista je žalostno. Ima tako finih ljudi. Ima tako dobrih ljudi koje ja stvarno sa sažaljenjem onako gledam i žao mi je što evo vidite, recimo, mi živimo u Njemačkoj ovdje i naši ovi komši i sugrađani naši i kod kojih ovdje smo došli, živimo među njima i sa njima i radimo. Vidjeli ste, recimo, koliko ima finih i dobrih ljudi ovih Njemaca, tako ga krase fine osobine, ali je, recimo, u njihovim glavama duboko urezan taj i u srcima širk i ne mogu da se oslobode toga. Evo, koliko god imali ste svi vi možda priliku da možda uđete u neki razgovor ili diskusiju, recimo, sa tim mušricima i ne mogu. To je duboko u srcima, kaže Allah. Ušribe fi kulubihim. Dakle, to je, zadojeni su time i ne mogu. Evo, recimo, kršćanstvo. Odnosno, kao nova religija koje je navodno htjelo da preobrazi rimsko carstvo. Vi znate da je onaj rimski taj car primio to učenje. Šta se dešava? Dešava se da tim primanjem, dakle, kršćanstva od rimskog carstva unosi se, dakle, sve ono što je pagansko u kršćanstvu zapravo oni nisu mogli da se oslobode toga. Nisu. To je duboko i vi vidite i dan danas i da je to tako i žalosno je, ali je istina ta koja mora da se kaže svakome onome, ti makoliko bio dobar, ti nisi Allahu dobar. Eto, tako da se doslovno kaže. Ti jeste, recimo, primjer Ebu Talibov je najljepši i najbolji primjer. Najveća ljubav poslanikova sallallahu alejhi ve sellem je bila prema ljudima, bile prema njemu i njegovoj ženi i nije mogao da utiče na njega. On je preselio kao mušrik i zato on se molio Allahu dželle, nije mu uslišano. Allah kaže, ti, dakle, nećeš uputiti koga hoćeš, nego Allah upućuje koga hoće. Dakle, njemu je ishod njegov i finiš u džehennemu. Jedino, dakle, što će moći i zašto će moći da se zalaga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jeste da se moli Allahu da mu da najblažu kaznu, najmanju kaznu, a zna se da će biti, dakle, u plićaku od koga će mu je džehennemske vatre, a od toga će mu mozak vriti. Subhanallah, kada je to najmanja, dakle, najblaža kazna u džehennemu, zamislite kakve su ostale kazne. I to je žalosno. I zaista je žalosno živjeti ovdje, ne znati zbog čega živiš, ne znati da činiš, dakle, najveći grijeh. Radi toga stvoreni smo, radi toga živimo, radi toga sve ovdje opstoji, a ti, dakle, činiš Allahu najveći grijeh, dakle, Allahovo pravo kršiš, onda, dakle, šta god da uradiš od dijela ne prima se kod Allaha, subhanallah. U našim očima kao dobro je, jel da? Ima neke koristi, tako, ali kod Allaha nema. Dakle, kod Allaha je faqad habitat a'maluhum, kaže Allah. A njihova djela su propala, dakle, nema. Ne znam, brdima i planinama dođu dobrim djelima, kod Allaha se, dakle, ne prima i se je, rekao sam, dakle, uzalud i ništavno. Što se tiče maloga širka, draga braćo, mali širk, rekao sam, spomenut je u hadisima, i to u mutevatir, dakle, predajama, i tu je ta, dakle, napravljena razlika. Zbog čega? Ne može se kazati da je u pravome smislu širk, zato vidjet ćete u samoj, dakle, definiciji, odnosno značenju maloga širka, da se ne može barabariti, izravnati, dakle, sa ovim širkom
pa se napravila razlika veliki i mali širk. Zašto je to tako? Zato što poslanik, recimo, evo, u jednom hadisu kaže, sallallahu sallam, rija u širk. Licemjerstvo je širk. I to ono, sjećate se iz onih prethodnih dersova kad sam govorio. Ko nema znanje, zaista, dati temeljno znanje i dubinsko znanje u vjeri, posebno u akajdu, dakle, može da izjednači sve to i dođeš, recimo, kažeš čovjeku, ti si vječno u džehennemu. A nije to. Nije. To je vrsta širka, ali licemjerstvo, dakle, u smislu od pretvaranje. Ovdje nije licemjerstvo ono, nego, recimo, radiš nešto, a volio bi da te ljudi vide. Recimo. Ili recimo, daješ sadaku, ili dao si na jedno mjesto sadaku, i pa bi volio da se to malo sazna, malo čuje. Pa makar onu diplomu da ti daju, razumiješ, zahvalnicu, pohvalnicu, eto, recimo i tako dalje, sad, tu je razlika, dakle, nije na istoj deređi taj širk, i recimo širk, recimo u tauhidu rububije, u uluhije, u esma i sifat, i tako dalje, dakle, postoji razlika, ali ko nema znanja, recimo on, ako bi bukvalno ili doslovno, recimo ovaj hadis ovako, ili recimo druge hadise, kao hadis, bilježi Ebu Davud i Tirmizi od Ibn Omara radijallahu anhu se prenosi da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: čuo sam Allahova poslanika kako kaže: ko se zakune sa nečim mimo Allaha, učinio je kufr ili širk. Drugi hadis od Huzeifa radijallahu anhu da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nemojte govoriti onako kako želi Allah i taj, nego recite onako kako želi Allah, a zatim taj i taj. Ahmed i Ebu Davud bilježe ovaj hadis. Dakle, ovdje govora o tom malom širku. Sad, kakva je posljedica činjenja maloga širka? Ili recimo, onaj koji čini ili radi ovu vrstu širka, maloga širka, šta biva s njim? Kakav je njegov ishod? On neće vječno u džehennem. Ne smijemo ovdje, ne daj Bože da griješimo, recimo da to sve trpamo u jedan lonac, nego on, njemu jeste kazna u džehennemu i on u odnosu na počinioca velikog širka, on samo to dotično djelo koje čini sa malim širkom ne prima se kod Allaha, ali ostala djela se primaju. To je razlika velika. Subhanallah, ne smijemo, dakle, ako bi shvatili ove hadise tako, onda bi, subhanallah, dakle, veliki grije počinili da čovjeka onda kažemo ti si vječno u džehennemu. Zato, recimo, što si se, evo, recimo, rekao si tako mi baba moga. Ima ljudi, kod nas je to, nažalost, da se neko zaklinje, recimo, nečim mimo Allaha, recimo, tako mi djece moje, ili tako mi, pa ne znam, i Mushafa, tako mi Muhameda, i tako da, dakle, jeste, ne smije. Dakle, mi ne smijemo, zabranjeno da se kuneš Allahovim stvorenjima, nego samo Allahom. I to shodno hadisu, samo u krajnjoj nuždi. A kod nas Allaha mi, tako mi Allaha, i Allaha mi, tako mi Allaha, dakle, za svaku sitnicu, onda već dakle, to je neozbiljno, dakle, prema Allahu. Jer šta je zapravo zakletva? Zakletva je stvarno, ako više dođe više kraj, da čovjek mora stvarno da ako neće da ti vjeruje, neće da ti vjeruje. Znači, vjernik ne laže, u smislu, musliman ne laže. Nema potrebe da se, recimo, da se, molim? Takvome koji se često... Pa ja, jer onda zaista, onda čovjek i počne i sumnjati u taj, nema, jer za svaku sitnicu Allaha mi, tako mi Allaha, tako mi, nam se, dakle, ne smijemo. Ali, opet ponavljam i naglašavam da onaj, i da se desi, da se zakleo, eto, nečim drugim, mimo Allaha, dakle, on neće, kao prvo vječno u džehennem,
Dakle, on nije počinioc onog širka koji je, dakle, taj veliki dan, eto, koji naziva ulema, i njegova djela se primaju, ali se to djelo ne prima. To, s kojim je, dakle, onaj došao. On, zapravo, ovaj grijeh umanjuje tauhid. Umanjuje ga, ali ne izvodi iz vjere. Dakle, ovo moramo zapamtiti. Mali širk ne izvodi iz vjere, ali umanjuje, dakle, slabi tauhid, jeli, taj tauhid. I to je sredstvo isto koje vodi velikom širku. Opasno je, to može da čovjeka posebno, jer znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, šta je zapravo širk? Kaže, čuvajte se širka. Jer je on skriveniji nego mrav, crni mrav u crnoj noći. Dakle, onaj mrav, subhanallah, skriveniji, vrlo opasno, sa širkom nema igre. Ako mu pusti čovjek malo samo, što bi rekli naši fore, mu da malo šanse da počne, dakle, može da dođe do velikog širka. Zato se kaže on, mali širk je sredstvo koje vodi ka velikom širku. I dakle, mali širk briše samo ono djelo uz koje je i došao taj počinioc. Primjer, eto, kažem, onaj čovjek traži pohvalu, recimo, od ljudi, malo se pretvara, znate, ono, u namazu i tako dalje, da bi ga neko vidio, jel, ili želi, recimo, da se čuje kako je on darežljiv, dao je na to i to mjesto sadaku. Dakle, ovo je veliki i mali širk. Lekcija večerašnja više nećemo, ako ima kakvih pitanja na ovu temu. Što se tiče, evo recimo, još bi naveo bih primjer velikoga širka koji je danas kod nas zastupljen na našim prostorima, a to je recimo odlazak sihirbazima, vjerovanje, dakle, u ono što oni kažu, zatim recimo još uvijek zastupljeno i to masovno u nekim krajevima, odlazak na mezarje, i tako se prave se od mezara, od grobova, maltene bogomolje, jer u nadi, a to je to neznanje, dakle, da ta dotična osoba koja leži u tom mezaru je evlija, recimo pobožna osoba, pa eto tu dolaze ljudi i žene, i to određenim čak danima, imaju dane određene, recimo donose hranu, piće, tu se moli, tu se uči i tako dalje, recimo, tu nema a i o ni pardona, to je dakle veliki širk. To je veliki širk i to je, mi htjeli ne htjeli priznati, to nije samo prisutno bilo već pred pad hilafeta, recimo kada je počela da slabi, odnosno već da se raspada islamska država, jel, hilafet, vi znate koliko to bilo, pa tako da je Muhammed Abdul Wahab u Hidžazu, jer on je dakle poveo borbu protiv toga. A i danas, ja sam vama pričao, ja sam eto vidio to u Istanbulu. I ne samo u Istanbulu, to ima u svakoj muslimanskoj zemlji, ćete čuti za to i sresti i vidjeti svojim očima, dakle, da ljudi zbog velikog neznanja i džehla, jeli, čine, eto tako, ne znajući, dakle, širk. Aj to što, nego što bilo šta drugo da radi, dakle, on dovodi u pitanje to da mu Allah neće primiti bilo koje drugo djelo. Naša obaveza je, nakon što znamo za ovo,
i imamo znanje iz islamskog vjerovanja, iz akaida, iz teuhida, da moramo se energično dakle, boriti protiv toga i apelovati na ljude, posebno recimo, meni bi bilo drago recimo da kolege naše, moje kolege i Efendine, Husein Efendine kolege, recimo koriste prilike na dženazama, da ipak malo progovore o ovome. Jer veliki se širk čini recimo na mezariju, sve što je vezano za post-dunjalučki taj život, mnogo ima zasipljeni širk u tome. Vi znate da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem naredio Hazreti Ali radijallahu anhu da sa zemljom sravna sve grobnice i poruši sve kipove. Njemu je naredio jedne prilike, dakle time je pokazano da su ti visoki mauzoleji i uzdignuti kipovi iste stvari koje vode subhanallah u zabludu. Čovjek daje povoda ljudima. Dakle, takve stvari zaista moraju da se jednostavno sravnaju, da se poruše. Tu nema, pa hej, da ću se ugrijeti, da nije to moje, to bi to... Ne, treba. Dakle, tu dakle, Allah naređuje وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ. Kad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad je ušao u Kjabu, učio ovaj ajet i rušio je. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je pokazao, dakle, kakva treba borba da bude protiv širka, Ovdje gdje čovjek može, gdje ima vlasti, moći i snage, a to mislim da u našim krajevima muslimanskim može. Eto, to je žalosno, kažem vam, kod nas ima raznih vidova i vrsta ovoga velikog širka koje su još uvijek zastupljene i na tom polju mislim da se još uvijek malo se radi. Naš narod mora prvenstveno da shvati dakle, šta je teuhid, šta je širk, da je islam prvenstveno religija ili vjera teuhida, odnosno da se bori protiv svakoga vida širka. Rekao sam i prošli puta, ako se sjećate, prva zapovijest koja je Allah propisao ili dao Musa alejhi selam na Sinau, jeste dakle od onih 10 nemoj činiti širk. Je tako? Nuh alejhi selam, zamislite, subhanallah, danas sam nešto razmišljao, 1000 skoro godina je živio Nuh alejhi selam. Zamislite da je njegov čitav život se sastoji u borbi protiv širka. Toliko godina. I da on nije mogao osim maloga broja njegovog naroda da uvjeri i da ih preobrazi u teuhid i vrlo mali broj pristanica je imao koji se ukrcao s njim u lađu. Ali hoću da kažem, dakle, širk je uvijek bio zastupljen. Samo zavisi u kojim oblicima. I zato Allah u Kur'anu najviše govori o širku, odnosno o teuhidu. Evo, otvorite Kur'an, dakle, najviše ajeta samo o tome govori. I borba svih poslanika, neka je Allahov spas ili selam na njih, je bio borba i rat protiv širka. Pogledajte Musa alejhi selam, tolika borba. Prva zapovijest, baš u tom momentu, prva zapovijest silazi, nemoj činiti mi širku. Prva, dakle u Teurat. Šta radi njegov narod? U istom momentu dolje gradi zlatno tele. Isti taj narod koji je patio toliko, i navodno se borio protiv širka, jer faraon je bio mušrik najveći i tvrdio za sebe da je on božanstvo, oslobađaju se jedno, prave drugi, subhanallah. I dakle, vidite to poprište, dakle, sukoba između teuhida i širka od samoga početka, dakle, i trajeće do sudnjega dana i zapravo to je najveće iskušenje. To je to iskušenje, dakle, između teuhida i širka i ono će zaista trajati Allahu alemu dokad, ali
trajeće dakle do sudnjega dana, sigurno uvijek će biti onih, nažalost, i većina, i to je većina. Većina. Evo danas uzmimo, evo koliko milijardi ima na Dunjaluku. Manjina je onih koji su pristalice i pripadnici, koji su muvahiduni, da kažemo, koji su monoteisti. Većina je, pogledajte Aziju, budizam, hinduizam, šitoizam, subhana, pogledajte ovdje zapadnu Evropu. Da, kršćanstvo, samo, koje je zasnovano, jezgro njegovo je, dakle, širk, štrojstvo. Ali evo, ne mora to. Evo, šta je sa Amerikom, šta je sa drugim zemljama? Dakle, u čemu čine oni širk? Čine širk u tome što robuju novcu, robuju kapitalu, bogatstvu i tako dalje. Jer ne mora da ja kažem, zavisi širk, samo treba shvatiti šta je širk. Ako shvatimo šta je širk, dakle, znamo, razumjeli smo, to što će se zvati, ne znam, recimo, hinduizam, ili što će zvati ovako, ili što će se zvati globalizam, ili to samo mijenja imene i oblike, ali u stvari što kažu i vrat, ko šija, jel ne? Isto je, radi se o tome, dakle, i zašto islam ne može da se uklopi u ovome današnjem svijetu? I zašto se ratuje uvijek? Samo subhanallah radi toga, radi la ilaha illallah. Ne mogu da se pomire i mržnja je prema tome, prema nama, samo zato što vjerujemo samo u jednog jedinog Boga i što se njemu pokoravamo, a ne ljudima, a ne novcu, a ne materializmu i ovim interesima. I ti se automatski došao u sukob. Automatski. Ti ne prihvaćaš to, kažeš, ja ne robujem tome, ja robujem jednom kome treba da robujemo. Kako to? I odmah nastane sukob. Ti smetaš njemu. Jer on hoće da se robuje strastima, Allah kaže u Kur'anu, a zar ne vidiš, kaže, fara'ejte meni tahada ilaha uhawa, zar ne vidiš, kaže Muhammed, onoga koji je uzeo za Boga svoju strast. Pogledajte, subhanallah. Čovjek robuje strastima. Ne mora da znači samo, ljudi, obično kada se spomene širk ili kada se govori o širku, prva mu je pomisao kumiri, tamo kipovi, freske u onim crkvama, ikone, prvo čovjek pomisli na to, naš obični čovjek. A nije to. Dakle, svaka vrsta, sve ono čime dođeš i napraviš od toga, da izjednačiš Allaha s tim, ti si, dakle, bilo kojem vrsti, ti si počinio širk. I, dakle, ovo našu djecu čovjek mora učiti ovome, prvo što ga, dakle, prvo ti sad moraš da znaš za ovo svoje dijete, ostale, dakle, podučiti tome, jer je to osnova. To je osnova, to je ključ dženneta. A Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, došao mi je Džibril i donio mi radosnu vijest. Svaki onaj ko preseli sa la ilaha illallah, vjerujući čvrsto, ne čineći širk Allahu, Allah će mu uvesti ga u džennet. Dakle, to je zaista radosna vijest. Radosna vijest onome koji cijeli život, dakle, živio sa teuhidom u srcu i svoj život, dakle, podvrgnuo tome, kao što kul inna salati. Jel da je, Hosejne Efendi, šta kaže Allah? Reci, moj namaz. Kul inna salati wa nusuki. I moj, dakle, obredi. I moj život. I moja smrt. Sve ovo, sve pripada Allahu. Dakle, ja živim sa teuhidom i tako umirem. Ja kad radim, zbog čega radim? Zato što onaj koji vjeruje Allaha, on treba da zna da sve što radi samo radi Allaha. I kad radim, i kad dođem ovdje, i kad tebe posjetim, i kad poklonim ti nešto, ili kad ti pomognem. Dakle, vidite, subhanallah, cijeli život je jednom vjerniku muslimanu, on je podvrgnut Allahovoj voli. Samo mi živimo sa Allahom i radi Allaha i u ime njegovo. To je teuhid. Dakle, to mora čovjek da shvati. To je pravi teuhid.
Ne možeš ti da tvrdiš, uvijek, evo još uvijek, da ga ponavljam ovo, ali moram da ponavljam i to čovjek mora svakome da kaže. Ne možeš da tvrdiš da si pripadnik tauhida ili da ti je tvoje la ilaha illallah istinito i ispravno, a radiš druge stvari ne zbog Allaha i radi Allaha, nego zbog ljudi. I ljudima se klanjaš, i strahuješ ljudi, i uvijek, jel da? A ne, dakle, ne može, to je tauhid. Eno, otvorite knjigu od Muhammeda Gazalija, Aqidatul Muslim, kako on tamo govori o širku. Kako on strog i kaže, nema. On zapravo kaže, toliko je strog, kaže, ja bi čak rekao, ni mali ni veliki širk. On, zamislite, ali kaže, opet je to ulema rekla i to, i za mene je sve to širk. Za mene, kaže, sve širk i mali širk, čim on vodi ka velikom širku i opasnost, za mene, kaže, to širk i gotovo. Jer, kaže, to je pokazao poslanik s.a.v. u njegovom životu, posebno u Meki, dakle, kako je bio strog prema tome i cijeli život je, dakle, njegov bio borba na kraju da bi došao kao osloboditelj u Meki i porušio sve one kipove i rekao, došla je istina i nestala je zabluda. Taj ajet, dakle, učio kada je rušio sve one kipove. I, dakle, Islam je vjera tauhida i bori se protiv svake vrste i oblika širka. Molim Allaha, jednog jedinog, uzvišenog, da nas sačuva širka, jer je zaista je opasan i čovjek ne osjeti, a možda čini nesvjesno. Pa molim Allaha i nesvjesno i svjesno da nas sačuva činjenja širka i da umremo, da preselimo sa ovoga svijeta kao muvahiduni, kao pripadnici tauhida i molimo Allaha da svakoga uputi i ovaj narod ovdje sa kojim dijelimo ovaj dunjaluk i svakodnevni život. Zaista mi je, ja kažem, žao, jer ima divni ljudi, pa molite Allaha da i njima da se Allah smiluje, da i Allah, kažu, da im skine koprenu sa očiju, da im otvori srce i prsa, kako bi razaznali i spoznali da su zaista u zabludu, da i Allah uputi na pravi put i nas zajedno sa njima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.